În vârstă de 11 ani este din Bârlad și va interpreta melodia Molitva. Se numește Andreea Bâcă. Bună ziua! Nio kada sklopim posilja prazna terasan, a živo se topi i nestaje brzo ko danom u dlan, ko razum da gubim. Još sam su ne primešujem, još uvek te ljubim, još uvek ti slepo verujem, ko luda ne znam kuda. Ljudavi se nove bojim, a dane žive rane više ne brojim. Molitva kao žar na mojim usnama je. Molitva mjesto reži sa mojim boje. Nebo zna kao ja koliko puta sam ponovila to. Još kao ja, da ime tvoje moja jedina molitva. Mm-hmm.